U pismu koje je potpisao generalni sekretar Bošnjačke kulturne zajednice Salahudin Fetić se navodi da u Bošnjačkoj kulturnoj zajednici duboko vjeruju da ambasadoru Ruhu nisu bili poznati svi detalji i te da je iz tog razloga zloupotrebljen jer kao predstavnik zemlje koja je prepoznatljiva po bontonu i demokraciji ne bi nikada smio dozvoliti da se u njegovom prisustvu iznose neistine na račun institucija, pojedinaca i javnih ličnosti koje nisu prisutne i nemaju mogućnost da ih sučeljavanjem argumenata pobiju i odbrane svoju čast i dostojanstvo. U pismu se još navodi da je Mahmutović optužbama na račun muftije Zukorlića htio skrenuti pozornost sa sopstvenog učešća u kriminalnoj hobotnici Rasima Ljajića, a da kriminalci i ubice su zapravo članovi Mahmutovićevog obezbjeđenja. Želimo vas informirati da je 16.6.2013. godine pripadnik obezbeđenja Rasima Ljajića i Meha Mahmutovića i uposlenik gradske uprave Novi Pazar, Iksan Zajnelović, na očigled više stotina građana u strogom centru Novog Pazara, izvršio ubistvo u pokušaju upucavši sa 9 metaka Aldina Dolovca. Zajnelović je bez problema odšetao sa mjesta zločina, uzeo auto ispred zgrade gradske uprave i odvezao se u nepoznatom pravcu. Ovaj kriminalac se, zahvaljujući Ljajićevim vezama u policiji i tužilaštvu, i dalje ne procesuira, niti se za njime intenzivno traga, navodi se u pismu. Na kraju pismu se od ambasadora zahtijeva da se javno ogradi od optužbi koje su izrečene na račun lidera ovog naroda, da svim optuženim na okruglom stolu obezbijedi priliku za odgovor kako bi se ispravila načinjena nepravda i da pozivima na ovakve i slične skupove koje organizuje, suorganizira ili podržava ambasada Švicarske ne zaobilazi legitimne predstavnike Bošnjaka, Sandžaka i nacionalnih institucija. Stoji u saopćenju Bošnjačke kulturne zajednice.